Pošto je raspet na krst i sahranjen u grobnici, nakon tri dana Gospod naš, Isus Hristos vaskrsnu iz mrtvih i javi se svojim učenicima, 11 svetih apostola. Sa njima je proveo 40 dana ovde na zemlji poučavajući ih kako da šire njegovu veru i hrišćansko učenje. Kada prođe tih 40 dana, poveo ih je sve sa sobom na Maslinsku goru i rekao im je: Tako je pisano, tako je trebalo biti, da Hristos postrada i da ustane iz mrtvih treći dan i da se propoveda pokajanje u ime njegovo i oproštenje grehova po svim narodima, počevši od Jerusalima, a vi ste svedoci svemu tome. Jer je Jovan krstio vodom, a vi ćete krštavati Duhom Svetim nedugo posle ovih dana. I gle, ja ću poslati obećanje Oca svojega na vas, a vi sedite u gradu Jerusalimu dok se ne obučete u silu sa visine. Ovim rečima on završi razgovor sa njima, blagosilja ih i poče da se uzdiže na nebo, a njih ostavi da sačekaju silazak Duha Svetoga. I dok oni gledaše u nebo, dva čoveka u blistavo belim haljinama im rekoše: Ljudi Galilejci, što stojite i gledate na nebo? Kako ste videli da Gospod odlazi na nebo, tako će on opet doći da sudi živima i mrtvima i onda carstvu njegovom neće biti kraja. No, to nisu bili obični ljudi već anđeli, radost učenika bila je ogromna jer oni videše svu slavu Hristovu. U znak sećanja na ovaj događaj naša crkva slavi Spasovdan, Vaznesenje Gospodnje, to jest, dan spasa našeg, Gospoda Isusa Hrista. Spasovdan je jedan od 10 praznika posvećenih Gospodu Isusu Hristu, koji se obeležava 40 dana posle Vaskrsa, a 10 dana pre Svetih Trojica, Duhova, i uvek je četvrtkom.